Milena Pavlović-Barili jedna je od najpoznatijih srpskih slikarki i ovde u domu Jevrema Grujića možete videti njene početke sa umetničke škole u Beogradu, kasnije njen nastavak studiranja na Minhenskoj akademiji, njena putovanja po Evropi i na kraju njen dolazak u Njujork. Ovaj prvi salon posvećen je njenim beogradskim i minhenskim profesorima i izdvajamo ova dva autoportreta, Milenine dve strane, Milena kao slikarka sa jedne strane, sa druge strane Milena kao dama visoke evropske klase. I vidjet ćete i šta naši najmlađi posetioci misle o ovim autoportretima i koji od ova dva im se više dopada. Preskačemo čitav jedan period i u stvari dolazimo do te famozne Amerike, 39. godine, godine kada Milena prelazi čitav Atlantski okean i stiže u Njujork zbog velike nadrealističke izložbe. Ovdje vidite jedan njen autoportret, autoportret sa velom, gde je Milena sebe predstavila u prvom planu sa crnom haljinom, a u pozadini se nalazi jedna scena, italijanski renesansni pejzaž i jedan bajkoviti prikaz njenih želja i njenog sna. Sna da ponovo spoji svoju porodicu i spoji tu italijansku tradiciju, tradiciju njenoga oca i srpsku tradiciju, tradiciju njene majke. Takođe u Americi Milena se bavila i komercijalnom modnom ilustracijom i u domu Jevrema Grujića moći ćete da vidite i jednu jedinu naslovnu stranu koju je umetnica crtala za Vogue iz 1940. godine. Takođe vidjet ćete i njene privatne predmete iz njene galerije u Požarevcu, španski češalj od kornjačinog oklopa, neke svečane sandale, svečane ogrlice, svečanu tašnicu i špansku mantilju. Španija je nju dosta inspirisala tokom godina i čitav jedan ciklus slika i jeste posvećen Španiji. To je ciklus slika koju ona stvara u Parizu neke 32. 33. godine i to je trenutak kada se Milena bavi nadrealizmom i njena dela stvara pod uticajem nadrealizma i metafizičkog slikarstva. Nakon razgledanja izložbe, naši posetioci mogu da se opuste u našem čajnom salonu, da probaju tortu kraljice Natalije Obrenović po originalnom receptu iz 19. veka, da se ugreju uz šoljicu čaja ili kafe i da uživaju i dalje u Mileninim remek delima, u njenim modnim ilustracijama sa Beogradske umetničke akademije, da vide visoku modu Pariza i da vide modne kreacije koje su urađene, inspirisane njom i njenom modom.